U spremnicima goriva suvremenih automobila s vremenom se nakupljaju razne vrste onečišćenja, vode, algi, bakterija i drugih taloga. A da zbog njih ne bi došlo do većih problema i glavobolja, tu je DataFuel. Čistač sa mazivom namijenjen je čišćenju spremnika, ali i kompletnih sustava napajanja, kako dizelskih, tako i benzinskih, jer čistači postoje u verzijama za obje vrste motora, sada još efikasniji i pod novim zajedničkim imenom DataFuel. Kad govorimo o dizelašima, DataFuel služi za čišćenje svih instalacija i dizelskih pumpi, uključujući Common Rail i sve visokotlačne sustave novih generacija. Iz spremnika odstranjuje vodu koja nastaje kao posljedica kondenzacije, i to čak i do 3 litre, kao i ostala spomenuta onečišćenja, te otežava njihovo ponovno nakupljanje. Upotreba i doziranje su jednostavni. Jedna bočica od 300 ml stavlja se u spremnik u kojem treba biti najmanje 15, najviše 80 litara goriva. Koliko često? Prema potrebi, no preporučuje se na servisnim intervalima svakih 10 do 20.000 km ili 200 do 300 sati rada. Unutar samog sustava napajanja također čisti razne vrste naslaga te podmazuje pumpe, injektore, usisne i ispušne ventile, kao i cijelu komoru za izgaranje. Time optimizira rad motora, umanjuje vibracije i lupkanje i crni dim, i sve to u smanjenje emisije ispušnih plinova. Odgovara svim motorima nove generacije, uključujući Common Rail, Multijet i diesel pumpe, kao i onima opremljenim DPF filterima. A kad smo kod filtera, regeneraciju koja je nužna za njegovo normalno djelovanje olakšava DataFab aditiv regenerator. Ovaj regenerator kompatibilan je sa svim dizelskim motorima opremljenima DPF filterom i može se upotrebljavati na motorima kategorija Euro 4, 5 i 6, uključujući i one najnovije generacije. Ulijeva se u spremnik baš kao i sredstva za čišćenje sustava, i to preventivno na svakih 8 do 10.000 km. Omogućava lakše spaljivanje krutih čestica tijekom regeneracije samog filtra, a njegovo se korištenje posebno preporuča u srednjim i većim gradovima gdje je opasnost od češćeg začepljivanja filtra veća. Jer uz redovno održavanje i preventivu i motor će živjeti duže.